אשר יקרה כמו שמפיון.
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium, ole,
zarobilo. Stanje je psihotično.
Delirium. Ole,
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium.
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium, ole,
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium, ole.
zarobilo. Stanje je psihotično.
Delirium. Ole,
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium.
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Delirium.
zarobilo. Stanje je psihotično. Thank you.
Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti. U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo na ideju za projekat pod nazivom Čeliku vrati staru moć i sjaj. Čepove skupi, podršku daje. Pan bocu veličine 4 metra postavili smo u krug stadiona Bilino polje i pozvali sve Zeničane da je napune Pan čepovima, a i čepovima ostalih Carlsberg brendova. Kompanija Carlsberg BH se obavezala da će za svaki prikupljeni čep donirati 0,1 konvertibilnu marku nogometnom klubu Čelik. Kako bi svima još malo i olakšali i priskrbili što veći novčani iznos za Čelik, u 20 najboljih zeničkih kafića smo postavili kutije za sakupljanje čepova, te ih redovno obilazili i prikupljene čepove prebacivali u veliku Pan bocu. Projekat smo podržali putem lokalnih medija, te putem OOH plakata, a odziv Zeničana nas je oduševio. U konačnom brojanju čepova, koje je održano 15.7.2021. u prostorijama kluba, došli smo do cifre od 85.000 prikupljenih čepova i NK Čeliku uručili ček u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka. A u brojanju održanom 6.1.2022. došli smo do čak 90.000 čepova i Čeliku uručili financijsku pomoć od 9.000 konvertibilnih maraka. Svi smo zadovoljni i nije bilo dileme da li ćemo nastaviti sa ovim projektom. Naravno da hoćemo i još jednom vas svi upozivamo da se priključite i pomognete nam da Čeliku vratimo staru moć i sjaj. Dobrodošli na Telema gigamrežu. Da, rastemo brzo i donosimo moć prave gigamreže u tvoj dom. Uz internet brzine do 1 gigabita u sekundi. Doživi E.ON na najbržoj mreži u Bosni i Hercegovini. Samo u E.ON paketima. 6 mjeseci po 1 km. Telemah. Sebe, vreme je. Mozart. Naša Zenico, srcem tebe volimo, da budeš sretna, začeli se molimo, jer to su znaju svi da Čelik je Zenica, izvor snage te je vjerna robija. Na, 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 na. Zenica,
Ljubico, srcem tebe volimo, da budeš sretna, začeli se molimo, jer to su bene kuli na korijeni, za ponos robije, oni su stvoreni. Na, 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 jedi, uživaj. Fast Food King. Jedi kao kralj. Zenica je posle Zenica. Naše je bilino crno i crveno. Na jugu mi rabimo, ludimo. Neka znaju svi da čelike Zenica. Izvoj snage te je pjena velika. Na, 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 na. Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti. U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo na ideju za projekat pod nazivom Čeliku vrati staru moć i sjaj. Čepove skupi, podršku daje. Pan bocu veličine 4 metra postavili smo u krug stadiona Bilino polje i pozvali sve Zeničane da je napune Pan čepovima, a i čepovima ostalih Carlsberg brendova. Kompanija Carlsberg BH se obavezala da će za svaki prikupljeni čep donirati 0,1 konvertibilnu marku nogometnom klubu Čelik. Kako bi svima još malo i olakšali i priskrbili što veći novčani iznos za Čelik, u 20 najboljih zeničkih kafića smo postavili kutije za sakupljanje čepova, te ih redovno obilazili i prikupljene čepove prebacivali u veliku Pan bocu. Projekat smo podržali putem lokalnih medija, te putem OOH plakata, a odziv Zeničana nas je oduševio. U konačnom brojanju čepova, koje je održano 15.7.2021. u prostorijama kluba, došli smo do cifre od 85.000 prikupljenih čepova i NK Čeliku uručili ček u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka. A u brojanju održanom 6.1.2022. došli smo do čak 90.000 čepova i Čeliku uručili financijsku pomoć od 9.000 konvertibilnih maraka. Svi smo zadovoljni i nije bilo dileme da li ćemo nastaviti sa ovim projektom. Naravno da hoćemo i još jednom vas svi upozivamo da se priključite i pomognete nam da Čeliku vratimo staru moć i sjaj. Dobrodošli na Telemach gigamrežu. Da, rastemo brzo i donosimo moć prave gigamreže u tvoj dom. Uz internet brzine do 1 gigabita u sekundi. Doživi E.ON na najbržoj mreži u Bosni i Hercegovini. Samo u E.ON paketima. 6 mjeseci po 1 km. Telemach. Mozart. Oh, yeah.
Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti. U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo na ideju za projekat pod nazivom Čeliku vrati staru moć i sjaj. Čepove skupi, podršku daje. Pan bocu veličine 4 metra postavili smo u krug stadiona Bilino polje i pozvali sve Zeničane da je napune Pan čepovima, a i čepovima ostalih Carlsberg brendova. Kompanija Carlsberg BH se obavezala da će za svaki prikupljeni čep donirati 0,1 konvertibilnu marku nogometnom klubu Čelik. Kako bi svima još malo i olakšali i priskrbili što veći novčani iznos za Čelik, u 20 najboljih zeničkih kafića smo postavili kutije za sakupljanje čepova, te ih redovno obilazili i prikupljene čepove prebacivali u veliku Pan bocu. Projekat smo podržali putem lokalnih medija, te putem OOH plakata, a odziv Zeničana nas je oduševio. U konačnom brojanju čepova, koje je održano 15.7.2021. u prostorijama kluba, došli smo do cifre od 85.000 prikupljenih čepova i NK Čeliku uručili ček u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka. A u brojanju održanom 6.1.2022. došli smo do čak 90.000 čepova i Čeliku uručili financijsku pomoć od 9.000 konvertibilnih maraka. Svi smo zadovoljni i nije bilo dileme da li ćemo nastaviti sa ovim projektom. Naravno da hoćemo i još jednom vas svi upozivamo da se priključite i pomognete nam da Čeliku vratimo staru moć i sjaj. Dobrodošli na Telemach gigamrežu. Da, rastemo brzo i donosimo moć prave gigamreže u tvoj dom. Bigger, modern, faster,
uz internet brzine do 1 gigabita u sekundi. Doživi EON na najbržoj mreži u Bosni i Hercegovini. Samo u EON paketima. 6 mjeseci po 1 km. Telemach. Sebe, vreme je. Mozart. Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti. U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo na ideju za projekat pod nazivom Čeliku vrati staru moć i sjaj, čepove skupi, podršku daj. Pan bocu veličine 4 metra postavili smo u krug stadiona Bilino polje i pozvali sve Zeničane da je napune Pan čepovima, a i čepovima ostalih Carlsberg brendova. Kompanija Carlsberg BH se obavezala da će za svaki prikupljeni čep donirati 0,1 konvertibilnu marku nogometnom klubu Čelik. Kako bi svima još malo i olakšali i priskrbili što veći novčani iznos za Čelik, u 20 najboljih zeničkih kafića smo postavili kutije za sakupljanje čepova, te ih redovno obilazili i prikupljene čepove prebacivali u veliku Pan bocu. Projekat smo podržali putem lokalnih medija, te putem OOH plakata, a odziv Zeničana nas je oduševio. U konačnom brojanju čepova,
koje je održano 15.7.2021. u prostorijama kluba, došli smo do cifre od 85.000 prikupljenih čepova i NK Čeliku uručili ček u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka. A u brojanju održanom 6.1.2022. došli smo do čak 90.000 čepova i Čeliku uručili finansijsku pomoć od 9.000 konvertibilnih maraka. Svi smo zadovoljni i nije bilo dileme da li ćemo nastaviti sa ovim projektom. Naravno da hoćemo i još jednom vas svi upozivamo da se priključite i pomognete nam da Čeliku vratimo staru moć i sjaj. Došli na Telema Giga mrežu. Da, rastemo brzo i donosimo moć prave giga mreže u tvoj dom. Uz internet brzine do 1 gigabita u sekundi. Doživi E.ON na najbržoj mreži u Bosni i Hercegovini. Samo u E.ON paketima. 6 mjeseci po 1 km. Telemah. Mozart. Naša zenico, srcem tebe volimo, da budeš sretna, začeli se molimo, jer to su znaju svi da Čelike zemljica, izbor snage te je vjerna robija. Na, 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 Zemljica je posle zemljica. Zenico, srcem tebe volimo, da budeš sretna, začeli se molimo, jer to su bane kuli na korijeni, za ponos robije, oni su stvoreni. Na, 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 Naruči, jedi, uživaj. Fast Food King. Jedi kao kralj. Zenica je posle zjenica. Naše je bilino crno i crveno. Na jugu mi rabimo ludimo. Neka znaju svi da Čelike zjenica. Izvoj snage te je vjena robija. Na, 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 na. Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti.
U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo
Thank you.
Zenica je poznata po mnogo čemu, ali ono što svima prvo padne na pamet kada se spomene ime ovog grada je nogometni klub Čelik. I za kompaniju Carlsberg BH nije bilo nikakve dileme. Ako se želi na neki način odužiti Zeničanima za vjernost spram njenih brendova, treba i mora podržati ono što oni najviše vole. Tako je Carlsberg BH 2019. godine potpisao sponzorski ugovor sa Čelikom i krenuli smo u saradnju koja još uvijek traje, a u budućnosti će samo rasti. U cilju tog rasta i stalnog pospješivanja saradnje brenda Pan sa Čelikom došli smo na ideju za projekat pod nazivom Čeliku vrati staru moć i sjaj. Čepove skupi, podršku daj. Pan bocu veličine 4 metra postavili smo u krug stadiona Bilin Pan čepovima, a i čepovima ostalih Carlsberg brendova. Kompanija Carlsberg BH se obavezala da će za svaki prikupljeni čep donirati 0,1 konvertibilnu marku nogometnom klubu Čelik. Kako bi svima još malo i olakšali i priskrbili što veći novčani iznos za Čelik, u 20 najboljih zeničkih kafića smo postavili kutije za sakupljanje čepova, te ih redovno obilazili i prikupljene čepove prebacivali u veliku Pan bocu. Projekat smo podržali putem lokalnih medija, te putem OOH plakata, a odziv Zeničana nas je oduševio. U konačnom brojanju čepova, koje je održano 15.7.2021. u prostorijama kluba, došli smo do cifre od 85.000 prikupljenih čepova i NK Čeliku uručili ček u iznosu od 8.500 konvertibilnih maraka. A u brojanju održanom 6.1.2022. došli smo do čak 90.000 čepova i Čeliku uručili financijsku pomoć od 9.000 konvertibilnih maraka. Svi smo zadovoljni i nije bilo dileme da li ćemo nastaviti sa ovim projektom. Naravno da hoćemo i još jednom vas svi upozivamo da se priključite i pomognete nam da Čeliku vratimo staru moć i sjaj. Dobrodošli na Telema Giga mrežu. Da rastemo brzo i donosimo moć prave giga mreže u tvoj dom. Uz internet brzine do 1 gigabita u sekundi. Doživi EON na najbržoj mreži u Bosni i Hercegovini. Samo u EON paketima. 6 mjeseci po 1 km. Telemah. Mozart. Znaju svi da Čelik je Zenica, izbor snage